Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova i ja sam Željka Mijalčić. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 37-godišnjeg D.U. zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se tereti da je nakon svađe drškom noža udario sestru u predelu glave i naneo joj lake telesne povrede. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i ministar inostranih poslova Ivica Dačić razgovarali su danas sa pomoćnicom američkog državnog sekretara za Evropu i Evroaziju, Viktorijom Nuland. Ona će se sastati tokom dana i sa premijerom Srbije, Aleksandrom Vučićem. Srbija je uložila mnogo napora da stabilizuje situaciju u regionu. To je njeno opredeljenje i od toga neće odustati, uprkos tome što očigledno nisu baš svi u okruženju spremni da podele težinu tog posla sa nama, poručuje predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. A premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je vreme da se prevaziđe težak događaj iz Potočara i da će zato uputiti poziv članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine da dođu u Srbiju, jer je razgovor najvažniji za mir i stabilnost. Želim i uložit ću ogromnu energiju da nastavimo da radimo i sarađujemo i da strasti iz prošlosti ostavljamo po strani, rekao je Vučić novinarima u Beogradu. Vidim da polako ali sigurno razum pobeđuje na svim stranama i ljudi razumeju šta su greške svakog od nas, rekao je Aleksandar Vučić. Zbog visokih temperatura povećan je broj požara na području Srema. Samo u posljednja tri dana pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona imali su 15 intervencija gašenja požara koji su izazvani spaljivanjem suve trave, granja i strnike na njivama. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova apeluju na građane da u toku leta, posebno za vreme velikih vrućina, ne pale vatru na strnjikama i ne spaljuju smeće i suvu travu. Zakonom o zaštiti od požara strogo je zabranjeno spaljivanje ostataka strnih useva, spaljivanje smeća na otvorenom prostoru i spaljivanje biljnih ostataka. Zaprećene kazne za fizička lica iznose od 10 do 50.000 dinara, a za pravna lica od 300.000 pa do 1.000.000 dinara. Žetva pšenice na teritoriji Staropazovačke opštine završena je sredinom prošle nedelje. Prinosi se kreću od 5,2 pa do 7 tona po hektaru kod privatnih zadruga. Većina poljoprivrednika je ukupne količine hlebnog žita sa njiva odnela kući na skladištenje i čekaju pogodnu cenu. Po rečima poljoprivrednika sa područja Staropazovačke opštine, poljoprivredna godina za proizvodnju strnina je bila izuzetno dobra. Prinosi se kreću do 7 tona po hektaru, a jedino na njivama gde je pšenica ležala u vodi od prolećnih poplava, na tim mestima su prinosi manji. Paori u Staropazovačkoj opštini željno iščekuju kišu kako bi orali njive i pripremili ih za predstojeću sezonu. Nastavlja se Pazovačko kulturno leto. Predstava koja je bila najavljena za subotu na programu je sutra. Kulturno-umetničko društvo Brile iz Beočine izvešće predstavu Na putu između dobra i zla u režiji Sekule Petrovića po tekstu Dela između dobra i zla mladog pisca Nikole Vasiljevića. Predstava počinje u 20 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. A sutra u vremenu od 8 do 12 časova zbog elektromontažnih radova u Novoj Pazovi bez električne energije biće ulica Kralja Petra I. Karađorđevića, parna strana od Omladinske ulice pa do kraja. Također istog dana u Vojki zbog radova na elektromreži bez struje će biti ulica Braće Ninković i to od 9 do 14 časova. A vreme sutra pretežno sunčano i toplije, duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 17, maksimalna dnevna oko 31 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.